Pozdrav svima, danas je 26. august 2023. godine i kao što smo najavili, danas započinjemo sa prijavama u kojem će dva učesnika biti u mogućnosti da dobiju dvije divne sadnice ove sorte koju smo najavili, a to je sorta Halloween. Naime, napravili smo male izmjene, to jeste zbog velikog broja zainteresovanih dodali smo još jednu sadnicu, tako da imamo na raspolaganju 3 sadnice. Kada govorimo o pravilima takmičenja, njih zapravo i nema, ne tražim nikakvu uslugu da lajkate, da dijelite, jednostavno ja poklanjam ove sadnice i dovoljno je samo da ostavite komentar ispod ovog videa. Obzirom da video prezentaciju objavljujemo na YouTube kanalu, komentare isključivo ostavljate ispod videa. Komentar mogu biti najjednostavniji, dovoljno da napišete da i to će značiti da pristajete na učešće u ovom takmičenju. Prijave traju danas i sutra, a ja ću već krajem nedjelje uzeti u obzir sve učesnike koji su prijavljeni i metodom slučajnog izbora odabrat ćemo 3 učesnika koji će dobiti ove sadnice. Nakon toga ćemo objaviti spiskove na našoj Facebook stranici Vinograd Živinice, a prva 3 učesnika će mi dostaviti informacije o svojoj adresi, naravno privatno, broj telefona, kako bi ja već narednog dana mogao te sadnice poslati poštom. Sadnice su, kao što sam kazao, kontejnirane. Kada dobijete sadnice, to jest oni koji dobiju sadnice, ne trebaju im presađivati sada, nego neka sadnice dočekaju kraj vegetacije u ovim saksijama, a kada opadne list, to jest poslije prvih mrazeva, onda ćete sadnice izvaditi iz ove saksije i presaditi na stalno mjesto. Prije nego što sadnice presadite, bitno je da ih orežete na 2 ili 3 pupa i to je sve. Također savjetujem da sadnice ne ostavljate preko zime u ovim saksijama ili kontejnerima, zbog toga što je korijenu ipak potrebna vlaga, a na stalnom mjestu je budete sadili, svakako vlage će biti dovoljno i to će vam svakako biti olakšano. Ne treba da se brinete da li će sadnica preživjeti zimu, također sadnicu ne trebate ni tretirati, niti je prehranjivati, dovoljno je samo sadnicu da umjereno zalijevate do kraja vegetacije. To bi bilo sve što se tiče samih pravila. Mi zvanično sada krećemo sa prijavama. Sretno svima u nastavku takmičenja. Pozdrav!